direktivom za obuku kopnene vojske, naređenjem komande brigade, planira u periodu januar-mart težište obuke u bataljonima 28. mehanizovani i 27. mehanizovani je bilo na pripremi realizaciji pripremnih školskih gađanja i osposobljavanje ljudstva. Na vojnom kompleksu Orešac realizujemo pripremna gađanja naoružanjem roda oklopnih jedinica i školska gađanja takođe naoružanjem roda oklopnih jedinica. Ovo su kondiciona gađanja, što znači da je ljudstvo do sad već imalo ta gađanja. Pripremamo se za realizaciju narednih aktivnosti, to je bojnih gađanja i taktičkih vežbi, vežba koja je planirana sajdestu 2020. godine na poligonu Pešter.